futsal timovi Fona i Novog Pazara odmeriće snage u zaostaloj utakmici četvrtog kola Prve lige Srbije. Za oba tima predstojeći meč u Beogradu biće poslednji u jesenjoj polusezoni. Fon bi pobedom na domaćem terenu u reprizi prošlogodišnjeg finala play-offa bodovno dostigao Vranje na vrhu tabele, kao i Loznicu Grad 2018 u slučaju da ambiciozni Novajlije u društvu najboljih očekivano večera savlada ekipu Wintersporta u Nišu. Novi Pazar je trenutno šesti sa 14 osvojenih bodova, a iznenadili aktuelnog šampiona mogao bi i do kote 4. Idemo da se nadigravamo koliko smo u trenutnoj mogućnosti, jer opet ponavljam hiljaditi put, energetika nam je veliki problem, sa malim brojem igrača igramo poslednje tri utakmice od povrede Veroljuba Vukadinovića i to se i tekako odražava na rezultate u 100. U prva četiri kola smo imali malo lakši raspored, sad su malo zbiljniji protivnici i rezultati trpe, ali moramo biti svesni sa čim raspolažemo u ovom trenutku. Pazarci su prvenstvo otvorili sa 4 trijumfa, potom su naišle utakmice protiv kvalitetnih rivala, desila se i teža povreda Veroljuba Vukadinovića, pa su na 4 meča u nizu osvojena samo 2 boda. Protivnici manje više, nama je Veroljub Vukadinović bio 60% ekipe i na psihološkom planu i igračkim kvalitetima, tako da su igrači to malo lošije podneli psihološki. Ja sam očekivao da će ipak biti bolja reakcija, ali šta je tu, izgubili smo njega, dobili smo Eka Ređovića koji se vraća. Mi smo realno bez možda dva najbolje igrača igrali 6-7 utakmica u ovom prvenstvu i to se i tekako oseti kada u rosteru imaš sve skupa 8 igrača. Fon i Novi Pazar igraju u sredu od 19 časova u Beogradskom sportskom centru Šumice.